upravo smo potpisali ugovor između Bratske toplane Pirot i privatnog preduzeća Zlatko Jovanović iz Pirota o izgradnji nove upravne zgrade na potezu energane Senjak. Radi se o jednom pozamašnom kapitalnom objektu veličine 450 metara kvadratnih i ukupna vrednost radova po sistemu ključ u ruke iznosi 14 miliona i 300.000 dinara bez PDV-a. Samo da kažem da smo mi kroz fazu 3 i fazu 4 KfW programa Nemačke razvojne banke uložili puno para i puno radova odradili u smislu da se zanovi oprema toplana. Znači od novog toplotnog izvora energane Senjak preko magistralnog toplovoda do naselja Centrala, do naselja Češar, do naselja Bujice i Sud i sada upravo treba da se počne sa toplovodom, izgradnjom toplovoda do naselja APP. Mi smo praktično, normalno sa automatskim toplotnim postavnicama, mi smo zanovili u potpunosti opremu toplane i sada je došao red da rešimo i problem stručne službe, misliti na tehničku službu, ekonomsko-finansijsku i pravnu službu, da pod jednim krovom znači, budemo kako bi smo mogli da imamo znači, jednu bolju koordinaciju, bolju saradnju i bolji timski rad. Da podsjetim, mi se sada nalazimo na dve lokacije u gradu. Lokacija ulice Srpskog vladara i lokacija ulice Lava Tolstoja, što zade određenih problema u komunikaciji, u fizičkom tom razdvajanju sa saradnicima, tako da ćemo tamo objediniti kompletan rad svih stručnih službi. Mogu da kažem da je ovo nešto što se radi na kraju, kažem, kada smo obezbedili sve nove tehničke uslove i sada sa ovom izgradnjom praktično mi ćemo zaokružiti ceo ciklus na investiranju u opremu toplane, odnosno u objekat koji će mnogo značiti za budući rad toplane. To je ukratko ono što sam hteo da kažem i da kažem samo da se program KfW 4, faza 4, završava do kraja ove godine, tako da znači mi ostaje da uradimo ovaj toplovod do ATP, tako da sa time smo znači realizovali sa 100% ono što smo planirali. Ja bih za sada toliko. Samo da pitamo, da li i ovaj objekat ulazi, znači, da li se finansira iz sredstava KfW 4? Ovaj objekat se finansira iz sopstvenih sredstava. Sopstvenih sredstava i mogu da kažem da je rok izgradnje 6 mjeseci, tako da, znači, delimično će se raditi u ovoj godini i delimično u 2017. godini, tako da, znači, sopstvenih sredstava ćemo ovo završiti kao jedna završnica izgradnje i nabavke nove opreme u gradskoj toplani Pirot.